Crvenom krstu uručene plakete višestrukim dobrovoljnim davaocima krvi. Najhumanije sredine, mesna zajednica Nakovo, policijska uprava Kikinda i tehnička škola. Oporavak i razvoj, kreditni program za privrednike. Predstavnici grada potpisali memorandum o saradnji u okviru nacionalnog skupa podsticajno roditeljstvo kroz igru. U Kikinski dom zdravlja stigle vakcine protiv humanog papiloma virusa. Učenici srednje stručne škole Miloš Crnjanski boravili u Briselu povodom učešća u međunarodnom projektu Klimart. U četvrtak sunčano i veoma toplo. Poštovani gledalci, počinje dnevnik televizije Kikinda. Čuli ste najvažnije vesti. Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi obeležava se u cilju izražavanja zahvalnosti svim dobrovoljnim davaocima i ukazivanja na važnost redovnog i dobrovoljnog davanja tečnosti koja život znači. Tim povodom u prostorijama Crvenog krsta uručena su priznanja višestrukim davaocima krvi i plakete široko srce najhumanijim sredinama. Svečanom dodelom priznanja višestrukim davaocima krvi koji su krv darovali po 100, 75, 50 i 35 puta, kao i plaketa široko srce najhumanijim sredinama u kategorijama naseljeno mesto, srednja škola i javno preduzeće i ustanova, Crveni krst Kikinda obeležio je 14. jun Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Ovaj dan obeležava se u znak zahvalnosti dobrovoljnim davaocima, kao i u cilju podizanja svesti o važnosti učešća na ovakvim akcijama. Crveni krst Kikinda i ove godine organizovao svečanu dodelu plaketa, široko srce i priznanja višestrukim davaocima krvi. Za tom prilikom iskazujemo najdublje poštovanje prema najhumanijem činu koji ovi ljudi čine i to redovno čine, pogotovo za priznanja kada je u pitanju 100 puta data krv, 75, 50 i 35 puta data krv u toku 2021. godine. U toku prošle godine organizovano je 29 akcija dobrovoljnog davanja krvi. Odazvalo se ukupno 1830 davalaca krvi i plan je ispunjen, da kažemo. To je negde 3% u odnosu na broj stanovnika u Kikindi. Veliki doprinos u promociji, omasovljenju i afirmaciji dobrovoljnog davalaštva krvi daju mladi članovi kluba 25, mladi volonteri Crvenog krsta koji promovišu ovaj program u srednjim školama i prenose znanja svojim vršnjacima, na taj način ih motivišu i regrutuju buduće mlade davaoce krvi. Plakete široko srce uručene su tehničkoj školi, policijskoj upravi Kikinda i mesnoj zajednici Nakovo za najbolje postignute humane rezultate u prethodnoj godini. Naš sugrađanin Nikola Keneški do sada je krv darovao 100 puta, a to je prvi put učinio pre ravno 3 decenije. Divan je osjećaj, dao sam pre 30 godina, počeo sam, a okolnost je bila tako što sam bio malo bolestan i tog dana sam počeo i davati krvi. Prvo davanje je bilo u bolnici, Kikinskoj bolnici, i smatrao sam s jedne strane da je dobro i dati krv, ujedno i kontrolisati svoj krvni pritisak koji je dan danas imam, i s tim tako sam i počeo davati krvi. I mislim da je to humano i smatram da bi trebali mlađi uzrasti da daju krv. Željko Đurđev zaposlen je u policijskoj upravi u Kikindi, a dragocenu tečnost darovao je 78 puta i samim tim zaslužio je priznanje za iskazanu humanost onima kojima je to najpotrebnije. Početak mog davanja krvi je bio neke tamo 92. treće, generalno bio neki apel za potrebe za krv kroz posao koji se bavim, bilo je prikupljanje ljudi koji bi želeli da daju krv. Hajde, rekao, da pomogne možda nekom, i tako je krenulo prvi put. Evo, stigao sam sad, mislim da 77. i 8. već put, evo, priznanje 75. Što se kaže, kroz moj posao video sam dosta situacija u kojima je neophodno taj, kažu se, i human naš gest davanja krvi, gde je, eto, što je rekao i gospodin predsednik opštine, da nekom možda produžimo život, eventualno nekom da spasemo život sa
našim činom davanja krvi. Važan doprinos u promociji programa dobrovoljnog davalaštva krvi dali su i učenici osnovnih škola na teritoriji grada Kikinde, učešćen na likovnom konkursu koji je raspisao Crveni krst Srbije na temu Krv život znači. Učenici su nagrađeni zahvalnicama i prigodnim poklonima. Uz imperativ da je Kikinda grad dobrih ljudi, naš grad može da se pohvali da je grad humanih ljudi, predočio je gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač, koji je višestrukim davaocima dragocene tečnosti uručio priznanje. Crveni krst je jedna od gradskih institucija koja stvarno isvojuje herojstvo, humanost, solidarnost, svih svojih članova pre svega pokazuje dobrim delima, uvek se odazivaju kada je najteže, a stvarno biti human i solidaran sa onima kojima treba krv, to je stvarno za svaku pohvalu. Danas smo imali priliku da ponovo se družimo sa našim davaocima krvi, još jednom da im se na jedan skroman način zahvalimo za svo herojstvo, hrabrost, solidarnost i humanost koju za naše Kikinđane, ali i za svima onim dobrim ljudima kojima treba krv, pomognu. Kikinda je ponosna zato što imamo veliki broj davalaca krvi. Stvarno kada neko 100 puta da krv, 75 ili 50 puta, stvarno su to ljudi koji su vredni pažnje, svima nama da budu uzor i da u toj humanosti i solidarnosti možemo učiti od njih. U Kikindi ima ukupno 1870 aktivnih davalaca krvi, a od tog broja se u toku protekle godine na akcije dobrovoljnog davanja krvi, koje su zajednički realizovali Crveni krst Kikinda i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, odazvalo njih 933. U porodicu humanih davalaca u toku prošle godine priključilo se 158 sugrađana. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi i ujedno poslednja u ovom mesecu održat će se u ponedeljak 20. juna od 8:30 do 13 časova. Investicioni program Oporavak i razvoj namenjen je privrednicima koji za dodelu kredita mogu da konkurišu do 30. juna. Ministarstvo privrede je preko Fonda za razvoj ponudilo kredite sa rokom otplate od čak 12 godina i periodom mirovanja od 2 godine. Prezentaciju javnog poziva organizovalo je Kikinsko opšte udruženje preduzetnika u saradnji sa Regionalnom privrednom komorom. Investicioni program Oporavak i razvoj sprovodi Ministarstvo privrede u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije. Sredstva za sprovođenje programa obezbeđena su iz kreditne linije Evropske investicione banke u iznosu od 90 miliona evra. Visina odobrenih sredstava ne može biti veća od 75% vrednosti investicionog ulaganja, pri čemu je najniži iznos kredita milion, a najviši 290 miliona dinara. Prezentovane su dve verzije na 6 godine i 12 godine kredita sa nekim kamatama 1,5% i 0,9%, što je svakako izuzetno mali procenat kamate. Rekao na 6 i 12 godina, shodno onom ko šta hoće da za šta hoće da podnese zahtev. Ovaj novi kreditni program predstavlja dodatak skupu programa koje Ministarstvo privrede već godinama sprovodi za podršku privrednicima. Ministarstvo privrede je videlo da postoji potreba da izađe u susret, da pomogne oporavak privrede od COVID-a. Ovde je interesantno to da je Evropska investiciona banka obezbedila 90 miliona evra za te potrebe. Drugo što je interesantno to da po prvi put imamo neke delatnosti koje mogu da konkurišu. Znači mogu da konkurišu pored znači proizvodnih delatnosti i usluge i trgovina. I interesantno znači i mogućnost je konkurisanje za smeštajne kapacitete, odnosno izgradnje objekata za turističke potrebe. Tako da je vrlo širok dijapazon i dobra mogućnost našim privrednicima, odnosno preduzetnicima da konkurišu. Rok za prijavljivanje na ovaj konkurs je 30. jun. U Regionalnoj privrednoj komori ukazuju i na druge aktuelne programe podrške privredi. Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i uz podršku Evropske unije dodeljuje bespovratna sredstva mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama, za šta je ukupno obezbeđeno 3,1 milijarda dinara.
Takođe, Centar za digitalnu transformaciju Privredne komore Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede organizovao je treći program podrške digitalnoj transformaciji za mikro, male i srednja preduzeća i pozvao kompanije da konkurišu i ostvare pravo na subvencije od 6 do 12.000 evra. Grad Kikinda je među 29 lokalnih samouprava koje su u Palati Srbije potpisale memorandum o saradnji u okviru nacionalnog skupa Otvorimo širom vrata, ulaze mama i tata. Ovim je pokrenuta druga faza programa Podsticajno roditeljstvo kroz igru. Memorandum je potpisan u organizaciji Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, Fonda Ujedinjenih nacija za decu i Stalne konferencije gradova i opština. Ovom prilikom organizovana je i obuka koje su prisustvovale članice gradskog veća Ramona Tot i Valentina Mickovski, kao i predstavnici predškolske ustanove Dragoljub Udicki, Centra za socijalni rad i Doma zdravlja. Vlada Republike Srbije je rani razvoj deteta postavila kao prioritet kada su 2018. godine resorna ministarstva zajedno sa Savetom za prava deteta potpisala poziv na akciju za podršku razvoju dece u ranom detinjstvu. Učenici Srednje stručne škole Miloš Crnjanski nedavno su se vratili iz Brisela, gde su zajedno sa svojim vršnjacima iz Nemačke, Španije i Italije učestvovali u realizaciji projekta Klim Art. Ovo su njihovi utisci i iskustva koje su stekli. Učenici i profesori Srednje stručne škole Miloš Crnjanski učestvovali su u Erasmus Plus projektu Klim Art, koji su nedavno predstavili na završnoj konferenciji u Briselu. Projekat koji je od učenika i njihovih profesora podrazumevao da predstave klimatske promene kroz teatar, realizovalo je više od 30 učenika, od kojih je polovina boravila u Briselu. Osim Kikinske, koja je bila i jedina škola iz naše zemlje, u projektu su učestvovali i srednjoškolci iz Španije, Nemačke i Italije. Učesnik u ovako velikom međunarodnom projektu, gde smo pričali i družili se 4 dana sa našim drugarima iz Španije, Italije i Nemačke, gde smo zajedno razmenjivali mišljenje. Sam naš performans je predstavljao kroz naše kretanje, svaki učenik ima svoju ulogu u predstavi ili performansu. Znači, kroz neko kretanje se predstavlja svako ima svoju ulogu i kroz neko kretanje se predstavljalo te neke klimatske promene, to jest kako se menja kretanje, tako se menja godišnja doba, položaj svih koji su bili tu i samim tim se predstavlja kako se neki lanac promena. Realizacija projekta počela je 2019. godine, neposredno pred početak pandemije koronavirusom. Mi se nadamo da će biti nastavaka saradnje zato što smo ostavili dobar utisak i angažovali smo se kao škola, tako da ne možemo da budemo nosioci projekta, ali možemo da budemo partneri u tako projektima Evropske unije. Ovog puta je učestvovalo 16 učenika i 3 nastavnika koje su bila u poseti Briselu i tamo 5 dana predstavljala našu školu i isto tako samu ideju projekta. Projekat je obuhvatao trodnevne radionice u Briselu u jednom pozorištu gde se kroz udžbenike koje su bili ili priručnike koje su bili napisani i predlozi za lakši rad sa decom negovao prvo, ajde da kažemo, druženje, negovao se lepa reč, znači pričali smo i sa ekspertima, a zatim prikazali svoje performanse putem i zajedničkih, a i pojedinačnim radom. Najveći utisak mi je ostavio zajednički performans koji se odvijao u parku gde se okupilo 82 učenika iz 4 škole. Performans kikinskih đaka nosio je naziv Kako pomoći Atlasu. Atlas predstavlja ravnotežu na planeti i kako se kroz promene ona gubi. Dramski prikaz imaće priliku da vidi i kikinska publika s obzirom na to da je planirano da bude izveden u okviru kikinskog leta. Dom zdravlja Kikinda dobio je 46 vakcina protiv humanog papiloma virusa. Vakcina štiti od 9 tipova HPV-a koji su najčešći uzročnici karcinoma anogenitalne regije. Vakcina nije obavezna, nego preporučena i moći će da je prime devojčice i dečaci od 9 do 19 godina o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Za uzrast od 9 do 14 godina daju se 2 doze vakcine u razdoblju od 6 meseci za mlade koji imaju više
više od 15 godina daju se 3 doze, s tim da se druga prima 2 meseca nakon prve, a treća 6 meseci nakon druge doze. Iz dečijeg i školskog dispanzera pozivaju roditelje da se posavetuju sa izabranim pedijatrom i dovedu decu na vakcinu. U Narodnom muzeju sutra u 19 sati biće otvorena izložba Inspirisani Italijom, koju realizuje Galerija Matice Srpske iz Novog Sada. Izložba je posvećena srpsko-italijanskim, kulturnim i umetničkim vezama, odnosno srpskim umetnicima koji su uzore za svoje stvaralaštvo pronalazili u dugovekovnoj umetničkoj tradiciji Italije. Po rečima upravnice Galerije Matice Srpske Tijane Palkovljević-Bugarski, izložba sadrži dela nastala kao kopije u velikim evropskim muzejima, predstave predela i ljudi nastale tokom boravka srpskih slikara u Italiji ili kompozicije nastale i inspirisane teorijskim traktatima velikana renesanse. Izložba će u Galeriji Narodnog muzeja biti otvorena do 15. avgusta. Tenis klub Kikinda bio je organizator turnira za veterane iz kalendara rekreativno-veteranske sekcije Vojvodine. Učestvovalo je više od 30 takmičara iz Novog Sada, Subotice, Bečeja, Zrenjanina i Kikinde. Igrani su mečevi u singlu i dublu po starosnim kategorijama od 35 godina do preko 65 godina. Od domaćih takmičara najviše uspeha imali su Nenad Đukić, koji je osvojio prvo mesto u singlu u kategoriji 55 plus godina. Prvo mesto u konkurenciji singlu 35 plus osvojio je Dalibor Soldat, koji je u finalu porazio domaćeg takmičara Aleksu Dražića, koji je osvojio drugo mesto. Već za dve nedelje tenis klub Kikinda biće organizator turnira za mlade tenisere do 14 godina. U četvrtak nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. U Srbiji u četvrtak jutro vedro i sveže u dolinama i kotlinama sa maglom, dok se tokom dana očekuje sunčano i toplo. Vetar slab, promenljivog smera. Minimalna jutarnja temperatura od 10, maksimalna dnevna do 31 stepen. U Vojvodini u četvrtak sunčano i toplo, vetar slab, promenljivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura od 13, maksimalna dnevna do 32 stepena. Kikindi u četvrtak prijepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 31 stepen. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Gledali ste Dnevnik, doviđenja.